Nizom svečanosti obeležen je 23. april, Dan Vojske Srbije. Ministar odbrane Nebojša Stefanović, načelnik Generalštaba general Milan Mojsilović i komandant ratnog vazduhoplovstva general potpukovnik Dragoslav Žarković položili su venac na spomenik neznanom junaku na Avali. Pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije povodom praznika uručene su zlatne i srebrne medalje za zasluge i revnosnu službu. Ukupno 291 medalju uručio je ministar odbrane kao i zaslanik predsjednika Republike u prisustvu načelnika Generalštaba i drugih visokih zvaničnika. U Domu garde na Topčideru održana je svečana akademija koju su prisustvovali predstavnici državnog i vojnog vrha, pripadnici vojske, ratni veterani i gosti iz kulturnog i javnog života. Srbija je zemlja velikih junaka, zemlja pobednika, onih koji nikada nisu spustili glavu pred neprijateljem, već išli samo napred u pobedu za slobodu i čast otadžbine. Ovo su ti ljudi, ti junaci, oni su večeras sa nama. To je Vojska Srbije, stroj heroja čije srce kuca za otadžbinu, stroj čije srca kucaju za majke i očeve, braće i sestre, nečije bake, deke, sinove i kćeri, ali pre svega stroj ponosnih vojnika koji su svoje živote posvetili Srbiji. Pred praznike održane su i manifestacije otvorene za građane. Vojni orkestar u Nišu održao je promenadni defile i koncert u centru grada. Također, reprezentativni orkestar garde održao je promenadni defile u centru Beograda od Trga Republike do Kalemegdana. Po naređenju predsjednika Republike, a povodom Dana Vojske Srbije, na Savskoj terasi Kalemegdanske tvrđave, garda Vojske Srbije izvela je počasnu artiljerijsku paljbu sa po 10 plotuna iz 6 artiljerijskih oruđa. Za uskršnje praznike ministar odbrane i komandant rečne flotile obišli su pripadnike Vojske Srbije koji su angažovani kao dežurna smena rečnih jedinica na sidrištu Ušće u Beogradu. Ministar je zahvalio pripadnicima vojske što savesno i odgovorno obavljaju svoj posao i za praznike. Tokom posete prikazan je i rad posade rečnog ratnog broda. Povodom obeležavanja Anzak dana posvećenog poginulim pripadnicima vojski Australije i Novog Zelanda u Prvom svetskom ratu, položeni su venci na groblje Commonwealtha u Beogradu. Ministar odbrane u pratnji komandanta Komande za obuku i načelnika Uprave za vojno zdravstvo predvodio je delegaciju Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Događaju su prisustvovali i ambasadori Australije i Turske. U Vojnom muzeju otvorena je izložba Adjutanti srpskih vladara. Autor izložbe, koja je podeljena u 6 tematskih celina, je viši kustos Bojana Ilić, a posetioci mogu da vide umetnička dela, uniforme, oružje, odlikovanja i dokumente koji govore o adjutantima srpskih kneževa i kraljeva od 1835. do 1918. godine. Ulaz je besplatan, a izložba je otvorena do 22. maja. U nastavku emisije pogledajte kako su izgledali prikazi sposobnosti Vojske Srbije 2019. i 2017. i koliki napredak je naša vojska ostvarila u proteklih 5 godina. Dobro! Služimo Srbiji! Na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici održan je prikaz sposobnosti Vojske Srbije Sloboda 2019, a povodom 75 godina od oslobođenja Beograda u Drugom svetskom ratu. Vojska Srbije pokazala je kako deluju specijalne jedinice u borbi protiv terorizma, pešadijske i motorizovane ešalone, kao i borbene sisteme koje razvija odbrambena industrija Srbije. Dozvolite da prikaz počne. Razumem, gospodine predsjedniče.
Akcija specijalnih jedinica izvedena je iz bezbednostnih razloga korišćenjem manevarske municije i na skraćenim rastojanjima. Prvi u akciju kreću pripadnici specijalne brigade koji oklopnim borbenim vozilima Lazar 3 blokiraju širi rejon oko objekata koje su zauzeli teroristi. Specijalci istrčavaju iz vozila i zauzimaju formaciju za dejstvo po terorističkim snagama. Glavnina snaga napada sa prednje strane i to sa 2 oklopna vozila tipa Hammer, a jedan deo sleće sa 2 helikoptera Gazela. Obruč se steže, a snajperisti neutrališu jednog od terorista. Pripadnici specijalnih timova zauzimaju pozicije za napad. Dobijaju i pojačanje koje stiže u vidu tima i jednog oklopnog vozila Hammer. I svi hitro uleću u objekte i neutrališu mete, odnosno teroriste. Druga radna tačka bila je grupa objekata koje je postala druga grupa terorista. Blokadu postavljaju oklopni izviđački automobili BRDM-2 MS. Napad spreda kreće besposadnim borbenim platformama Mali Miloš, policijskim borbenim vozilima M86 i oklopnim Hammerima. Dok su teroristi preokupirani napadom sa prednje strane, iza njihovih leđa iz helikoptera se iskrcavaju specijalci tehnikom Fast Row. Žestok napad sa svih strana. Teroristi nemaju šanse. Specijalci idu od objekta do objekta i proveravaju svaki ćošak kako bi neutralisali teroriste. Pripadnici Vojske Srbije prikazali su i kako se obavlja medicinska evakuacija jednog pripadnika naših snaga na neprijateljskoj teritoriji. Prvo tim specijalne brigade za borbeno traganje i spasavanje helikopterom Mi-17 dolazi na mesto evakuacije i obezbeđuje šire područje. Tim za evakuaciju spušta se helikopterom H-145M i uspešno evakuiše ranjenog pripadnika. Usledio je pogled ka nebu. Avioni J-22 Orao simulirali su prvo izbjegavanje neprijateljske protivvazduhoplovne odbrane manevrom i izbacivanjem infracrvenih mamaca. Druga grupa Orlova bombarduje iz niskog i brišućeg leta. Nastavljeno je sa avionima, i to MiG-ovima 29, koji pružaju lovačku zaštitu snaga kopnene vojske i bombarderske avijacije. Najmlađi piloti MiG-ova 29, koji su se nedavno vratili sa obuke iz Rusije, prikazali su kako izgleda bliska vazdušna borba. Usledili su pešadijski ešaloni. Prvi su nastupili kadeti Vojne akademije koji su nosili replike pukovskih zastava srpske vojske iz Balkanskih i Prvog svetskog rata, zastave brigada Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije i jedinica Crvene armije koje su učestvovale u oslobađanju Beograda 1944. godine. Nastupio je i ešalon učesnika rata 1998. i 1999.
Zatim i ešaloni jedinica Vojske Srbije iz 1., 2., 3. i 4. brigade kopnene vojske i 63. padobranskog i 72. izviđačko-diverzanskog bataljona specijalne brigade. Posebnu pažnju prisutnih izazvao je ešalon vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka. Onda opet pogled na gore na vazduhoplovne ešalone Vojske Srbije. Letelo je 7 aviona J-22 Orao koji čine glavnu snagu jurišne bombarderske avijacije Vojske Srbije. A za njima 2 po 2 MiG-ovi 29. Usledili su motorizovani ešaloni, oklopni izviđački automobili BRDM-2 MS donacija iz Ruske federacije. Ova vozila su modernizovana, imaju jaču oklopnu zaštitu, termovizijske nišane i opremu za izviđanje u svim vremenskim uslovima. Slede ih provereni i pouzdani oklopnjaci vojne policije BOV VPB M86 sa posadama. Ova vozila su takođe modernizovana i imaju pojačanu oklopnu zaštitu. Nastupio je i ešalon oklopnih vozila Hammer. Vozila su pre nekoliko godina donirali Amerikanci, a Vojska Srbije je integrisala naoružanje, mitraljeze i automatske bacače granata. Na Hammere se postavlja i antena sa ometačem mobilne mreže kako bi se sprečilo daljinsko aktiviranje eksplozivnih naprava. Onda je ešalon oklopne pešadije Vojske Srbije na čelu sa novim komandnim oklopnim vozilom BOV-KIV. Za njim formacija oklopnih vozila Lazar 3 Vojske Srbije, kao i novi modeli Lazara sa topom 20 mm, sanitetskim vozilom i vojnicima opremljenim prema razvojnom konceptu 1500+, sa modularnom jurišnom puškom, novim mitraljezima i snajperima i balističkom opremom domaće proizvodnje. Zatim redom više vozila iz asortimana odbrambene industrije Srbije. Oklopno vozilo Miloš. Jedan Miloš i sa mitraljezom tipa Gatling sa 6 rotirajućih cevi. Zatim zastava NTV ili novo terensko vozilo u 2 varijante. Prikazano je i oklopno vozilo sa lanserom modernizovanih protivoklopnih raketa Maljutka. Tu su bili i brojni besposadni sistemi, kopneni mali Miloš i više verzija dronova, sa ometačem signala i protivoklopnim raketama Zolja. Mogla se videti i baterija samohodnih haubica Nora B-52 Vojske Srbije, kao i usavršeno artiljerijsko oruđe MGS-25 Aleksandar. Posebnu pažnju izazvali su novi i modernizovani raketni sistemi. Predvodio ih je jedan od 4 modela komandnog oklopnog vozila BOV-KIV u verziji za artiljeriju. Redom su nastupili modularni oganj sa vođenim i nevođenim projektilima. Zatim digitalizovani oganj koji od klasičnog sistema može nekoliko puta brže da pređe iz marševskog u borbeni položaj i da gađa ciljeve. Najmoćniji višecevni lanser Tamnava i dalekometni sistem Šumadija, kao i modularni lanser Morava. Za kraj su prikazani novi borbeni sistemi na nekoliko vrsta oklopnih vozila. Artiljerijsko-raketni sistem Pasars, kao i lanseri raketa zemlja-vazduh malog dometa na vozilima Hammer i Miloš. Završnicu su obeležili avioni Orao J-22, koji su se nad mestom prikaza pravilno izdvojili iz svoje formacije. Na prikazu je učestvovalo 2400 pripadnika vojske, 100 borbenih i neborbenih vozila i 25 aviona i helikoptera. Na prikazi su bili izloženi i najnoviji borbeni sistemi koje je kupila Vojska Srbije, 3 helikoptera Mi-17 iz Rusije i jedan helikopter Airbus H-145M. Gost na prikazu bio je i ruski premijer Dmitrij Medvedev. Prisustvovao je i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik.
Prikazu su prisustvovali i borci iz Drugog svetskog rata, kao i bivši visoki oficiri Vojske Srbije. Na aerodromu Batajnica izveden je prikaz dela operativnih sposobnosti Vojske Srbije, novog naoružanja i opreme, kao i aviona MiG-29, inače donaciju iz Ruske federacije. Vojska Srbije je prikazala da je sposobna da se bori protiv terorizma, da raspolaže dobrim naoružanjem i da su njeni pripadnici dobro uvežbani. Prikaz operativnih sposobnosti odnosio se na delovanje snaga za hitno reagovanje u borbi protiv terorizma. Početak je bio rezervisan za presretanje civilnog teretnog aviona koji su oteli teroristi. Cargo Juliet Delta Tango, I will comply. Juliet Delta Tango, you have entered Serbian airspace without permission, and you may not proceed your flight. You have to land at Batajnica Airfield. Dežurna jedinica Vojske Srbije presreće avion u skladu sa međunarodnim pravilima koja važe u celom svetu. Tim za borbeno traganje i spasavanje iz sastava snaga za reagovanje dobio je naređenje da pokrene operaciju borbenog traganja i spasavanja. Nakon utvrđivanja lokacije, tim se spušta u reo prizemljenja pilota, dok dva naoružana helikoptera Gama vrše neposrednu vazdušnu vatrenu podršku. Tim odbija napad terorista i zajedno sa pilotom se bezbedno ukrcava u transportni helikopter. Avion je prisiljen da sleti, a odmah zatim slede pregovori, a antiteroristički tim iz bataljona Sokolovi prilazi avionu iz takozvanog slepog ugla. Akcija se mora izvesti munjevito da bi se ostvarilo potpuno iznenađenje, a teroristima onemogućilo da reaguju i na taj način ostvare svoje namere. Jednovremenim energičnim upadom na postojeće otvore vazduhoplova, primjenom sredstava za trenutno onesposobljavanje, flash, šok i dimnim bombama, koristeći protivterorističku taktiku čišćenja aviona, sinhronizovanim dejstvom i specijalnog pešadijskog naoružanja poslednje generacije, timovi vrše neutralisanje terorista i oslobađanje talaca. Pregled vazduhoplova počinje upotrebom specijalno obučenog psa za pronalaženje eksploziva. Jedinice za protivteroristička dejstva snaga za hitno reagovanje izvršavaju mnoge zadatke, od kojih su izvođenje protiv diverzantskih dejstava u operaciji odbrane Republike Srbije od oružanog ugrožavanja spolja. Po onesposobljavanju terorista, avion se pretražuje i jednu eksplozivnu napravu neutrališe protiv diverzionih ekipa u specijalnoj opremi. Pod pretpostavkom da su teroristi surovi, sledi akcija uništavanja terorističke grupe koja je zauzela deo aerodromske infrastrukture. Pre akcije se iz bespilotne letelice Orbiter snima situacija na terenu. Pripadnici padobranskih jedinica vrše specijalni desant padobranima tipa Krilo i formiraju dve kolone u vazduhu. Istovremeno, na levoj strani vidimo vozila VPB M86A i vozila tipa Lazar 3, kako zauzimaju liniju šire blokade. Grupa terorista u strahu pokušava da pobegne kolima, ali im se na putu nalaze pripadnici bataljona vojne policije specijalne namene Kobre. Izviđački organi su uočili teroriste koji napuštaju aerodrom i sredstvima veze dostavili su podatke o pravcu kretanja terorista. Po otkrivanju terorista koji pokušavaju da se izvuku iz blokade, naređuje se angažovanje jedinica iz bataljona vojne policije. Timovi koji su pratili vozila sa otmičarima prilaze vozilima i energičnim sinhronizovanim akcijom uz upotrebu sredstava za privremeno osposobljavanje izvlače odrede terorista iz vozila, razoružavaju i sprovode ih uz predviđene mjere primene sile. Akcija se odvija uz podršku pripadnika vojne policije na vozilima policijskim borbenim VPB M86A. Specijalni timovi iz sastava snaga za hitno reagovanje dobili su zadatak da izvrše napad na zauzete objekte i neutrališu teroriste.
cilju potvrđivanja dobijenih podataka o terorističkim grupama i prikupljanju dopunskih podataka angažovano je vozilo Miloš. Posle Kobri na scenu stupaju pripadnici izviđačko-diverzantskih jedinica koji napadaju objekte koje su zauzeli teroristi. U kombinaciji sa prirodnim rastinjem na terenu. Timovi uz podršku borbenih vozila Humvee vrše blokadu terorističke grupe koja je zauzela deo aerodromskih objekata. Vozila policijska borbena BP M86 i višenamenska oklopna borbena vozila Lazar 3 nastupaju ka objektima u kojima se nalazi glavnina terorističke grupe. Radi stvaranja uslova izvršenja napada na objekte dejstva i privlačenja pažnje terorista o njima, Miloš dejstvuje po objektu mitraljezom i bacačem granata. Snažnim i neprekidnim dejstvom i formiranje dimne zavese stvoreni su uslove za uvođenje protivterorističkih timova jedinice za protivteroristička dejstva. Jedinice za protivteroristička dejstva, snaga za hitno reagovanje, rješavaju talačke situacije i u vojsci i Ministarstvu odbrane, odnosno oslobađanje talaca vojnih lica koji su oteli otmičari bez obzira na razlog otmicanja. Primjenom tehnike brzog spuštanja sa užetom fast throw sa visine od oko 20 metara iz dva transportna helikoptera Mi-8 vrši se desantiranje timova uz jednovremeni prilaz dva helikoptera Gazela iz kojih po jedan pripadnik protivterorističkog tima vrši vatrenu podršku iz vazduha. Nakon desantiranja posada transportnih helikoptera odbacuje užad i helikopteri se udaljavaju iz reona izvršenja dejstva. Koordinisanom akcijom otpočelo je neutralisanje terorističke grupe. Koristeći zaštitu vozila policijskih borbenih BP M86, timovi se kreću u takozvanoj formaciji Zmija. Uz upotrebu sredstava za privremeno osposobljavanje, timovi vrše upad u objekte i neutrališu teroriste. U podršci protiterorističkim jedinicama mogu biti angažovane izviđačko-diverzantske jedinice Vojske Srbije. Izviđačko-diverzantske jedinice Vojske Srbije namenjene su za izvođenje diverzantskih, protivdiverzantskih, protivpobunjeničkih i protiterorističkih dejstava na teritoriji i unutrašnjim plovnim putevima Republike Srbije. Tokom neutralisanja terorista ranjeno je nekoliko pripadnika protiterorističkih timova kao i terorista, zbog čega komandir jedinice zahteva hitnu medicinsku evakuaciju vazdušnim putem. Hitna medicinska evakuacija vazdušnim putem vrši se upravo helikopterom Mi-17 sa timom za traganje i spasavanje uz borbenu podršku specijalnih timova. Nakon upada u objekte i neutralisanja terorista, primećen je paket sumnjivog sadržaja za koji se pretpostavlja da bi mogao biti kontaminirani hemijski i radiološki materijal. Na lice mesta upućena je izviđačka patrola Atomsko-biološko-hemijske službe koja se pomoću sredstava i oprema jedinica Atomsko-biološko i hemijske službe namenjeni za izviđanje, izvršiti kontrolu prisutnosti radioloških i hemijskih kontaminata na datom prostoru. U toku vazdušnog ešalona imat ćemo prilike da vidimo avione tipa jurišnika Orao. Vođa grupe je pukovnik Dejan Vasiljević, komandant 98. vazdušne brigade, prvi desni pratilac major Aleksandar Gajić, a prvi levi pratilac kapetan Igor Đorđević. Drugi desni pratilac je major Aleksandar Kršić, a drugi levi pratilac je major Bojan Stojanović. Upravo vidimo nalet školsko-borbenih aviona Super Galeb G4. Vođa grupe je major Dragan Mrdak, a zamenik komandanta 252. školsko-trenažne avijatske eskadrile, desni pratilac major Darko Jeftić, levi pratilac major Simeon Kuzmanović.
Upravo vidimo nalet grupe od 6 aviona domaće proizvodnje tipa Lasta 95. Vođa grupe je potpukovnik Zoran Lunić, komandant eskadrile iz Centra za letna ispitivanja. Maksimalna brzina Laste je 387 km/h, a plafon leta je 6700 metara. Helikopter Gama je u osnovnoj namjeni namenjen za uništavanje oklopne borbene tehnike i utvrđenih objekata protivoklopnim vođenim raketama. U pomoćnoj namjeni helikopter pruža vazduhoplovnu vatrenu podršku. Naoružan je sa 4 protioklopne rakete za dejstvo po ciljevima na zemlji, dometa do 8 km i 2 rakete za dejstvo po ciljevima u vazdušnom prostoru. Vidimo sljedeću grupu helikoptera Gazela, koju predvodi major Ivan Poljičak i 714. protioklopne helikopterske eskadrile. Desni pratilac je kapetan Boris Jovanović, a levi pratilac kapetan Srđan Miljković. Pratimo nalet grupe transportnih helikoptera Mi-17 i Mi-8. Vođa grupe je major Dejan Lekić iz 890. mešovite helikopterske eskadrile, a pratilac mu je potpukovnik Predrag Vojnica Lijević, komandant 119. transportne helikopterske eskadrile. Kraj dinamičkog dela svečanosti na prikazu Sloboda 2017 bio je rezervisan za rusku akrogrupu Striži, koja leti na avionima MiG-29. 6 aviona izvodilo je različite akrobacije i svi posetioci su bili impresionirani.